Policija i žandarmerija sinoć su završili uviđaj posle 4 dana pretraživanja terena oko vikendice Veljka Belivuka u Ritopeku, osumnjičenog da je organizator kriminalne grupe, a lično se za sada tereti za 3 teška ubistva, preprodaju droge i zločinačko udruživanje. Sumnja se da su u kući u Ritopeku ubijena 3 muškarca, Goran Veličković Goksi, Milan Ljepoja i Zdravko Radojević. U kući, kako su je nazvali, strave i užasa, tokom uviđaja policija je pronašla i izuzela konkretne materijalne dokaze i DNK tragove koji treba da posluže u istrazi koja se vodi protiv organizovane kriminalne grupe koje su predvodili Belivuk kao i Marko Miljković. Nakon završenog uviđaja gde su, kako se sumnja, mučeni i ubijani ljudi, nastavljeno je sa pretraživanjem šireg terena u vikend naselju u Ritopeku kako bi se eventualno pronašli dodatni materijalni dokazi koji bi potkrepili već pronađene DNK i materijalne dokaze o krivičnim delima ove grupe. Ljepoja se dovodi u vezu sa nekim članovima organizovane kriminalne grupe koja je učestvovala u pokušaju ubistva Radoja Zvicera u Kijevu u Ukrajini, dok su Belivuk i Miljković bili nedavno gosti kod Zvicera u Crnoj Gori. Za Zvicera se tvrdi da je vođa Kavačkog klana. Policija je tokom istrage došla i do novih saznanja koja bi trebalo da doprinesu rasvetljavanju otmice Lazara Vukičevića, čiji je nestanak prijavljen tokom prošle godine, a do sada nije pronađeno njegovo telo. Tokom prošle godine zvanično je prijavljen nestanak 7 osoba koje su bile povezane sa nekom vrstom kriminala. Belivuku Miljkoviću, kao i za još 18 osoba, u subotu je određen pritvor, dok se za dvojicom osumnjičenih i dalje traga.